neke vrste glazbe su za samo za zabavu i zna se da su za to, znači bitno je samo da se ljudi ne pretvaraju da su nešto što nisu. Znači, ono kad nekome prodajete neku vrstu glazbe, a pravite se da je nešto što nije. To je ono što meni smeta. Ali što se mene tiče osobno, veliki uzor mi je Dylan, Bob Dylan, tako da, da, što se mene tiče osobno, volim da to ima nekakvu poruku i da to nešto znači. Samo je bitno da tu nije pretvaranje u pitanju, jer mislim da ljudi to najviše prepoznaju kad slušaju ili gledaju bilo kakvog izvođača, najviše prepoznaju to da li neko folira, da li samo se pretvara ili je to iskreno. Mislim da se to odmah skuži kod ljudi. Nije teško naći inspiraciju. Mislim, ako ne polazite samo od sebe, ovisi, ponekad polazim samo od sebe i polazim od toga, o određenom aspektu života, o određenoj situaciji, ponuka me da nešto napišem. Ali općenito stanje kod nas i u Hrvatskoj tako kako je, mislim da stvarno nudi dosta inspiracije, nudi stvarno jako puno tema u kojima se može pisati. To nije samo ljubavna i ovakva i onakva, to je, stvarno ima puno toga. Mislim da ljudi zanemaruju dosta tih aspekata o kojima se može pisati. Mislim da je moguće o svemu napraviti pismo kao vridi, jel? Uspjeh je biti priznat za ono što radiš, do neke mjere, jel? I, a u biti, mislim, floskula je, ali raditi ono što voliš, jel? Mislim da je to najbitnije. I mislim da tu je najveća razlika kod ljudi općenito u bilo kojoj profesiji ili umjetnosti. Mislim da se na osobi vidi kad nešto radi zato što voli iz gušta prema tome ili kad to radi onako jer nema šta drugo da raditi. Moj eventualni cilj nije toliko, nije popularnost, nije ništa od toga, nije mi toliko bitno, ali ajmo reći nekako priznanje za šta god to bilo, ali nekako priznanje da si ok, glazbenik si. I mislim da je najbitnije sebe ne shvaćati toliko ozbiljno. I pogotovo što se tiče glazbenika. Mislim da danas puno glazbenika sebe shvaća previše ozbiljno. Da, super je to što radimo i sve je to odlično, ali ponekad se malo to ode previše, jel, u taj neki famous aspekt. A ne bi smjelo biti oko toga. Više bi trebalo biti oko neke baš stvarne iskrene želje da kažeš nešto ljudima i da možda ukažeš na nešto. Apsolutno svaku svoju pjesmu volim. Volim je izvoditi svaku, stojim iza svake pjesme, iza svega što napišem, tako da teško mi je uvijek izabrati najdražu. Primijetim koja rezonira možda više sa publikom, a koja onako meni više, ali volim svaku svoju stvar, apsolutno. Jer ne bih puštala one da ne volim. Ne znam razlog zašto je malo žena u glazbi. Apsolutno, stvar je u tome što ljudi uspoređuju, što ljudi u biti asociraju, znači, jedno vrijeme s drugim. Znači, prije je bilo drugačije. U vrijeme moje mame i bake i svih, one su bile domaćice, bile su u kući, bile su brinule se djecu, ali to je jednostavno tako vrijeme bilo tada. I naravno da je u takvom kontekstu apsolutno teško jednoj ženi bilo što napraviti, puno teže se probiti, apsolutno, jer jednostavno cijela ta situacija nije naklonjena bila ženama, jel? Ali mislim da je potpuno pogrešno sad reći da smo mi na neki način, da, postoji još situacija na kojima se treba poraditi, ali mi sad osobno smatram da živimo u takvom svijetu da ne samo žene, nego bilo koja skupina, bilo koja manjinska skupina ima svoje probleme, ali i većinske skupine također ih ima. Smatram da danas kada žene mogu napraviti šta god ih je volja, znači apsolutno možemo. Ali sad se već stavlja u pitanje osobne preference. Znači, ja smatram osobno da je i stvar donekle i karaktera. Znači, ako vi želite nešto napraviti, bez obzira muško, žensko, nije bitno. Ako imate dovoljno volje za to napraviti, ako imate dovoljno drive-a, pogona, nešto što vas goni, vi ćete to napraviti. U mom krugu ima ljudi, znači s ljudima kojima sad družim, sa ženama kojima sad družim, sa curama, nije bitno.
ja vidim masu ambicije sa, na bilo kojem aspektu. Glazbenica je općenito, to je sad toliko buknulo, pogotovo na našem području, pogotovo kad gledamo znači, kantautorsku scenu žensku kod nas. Ne znam da li mogu to nazvati suradnjom, ali imala sam koncert zajedno sa Ninom Romić u Vintage Industrial Baru prije, ja mislim godinu dana, isto je bilo odlično. Ona je dugo vremena u biti u glazbi i mislim da je ona ta koja je u biti pokrenula sve. Tako da nije bilo nje, možda ne bi bilo ni ja na drugi, možda ne bi došla do te točke. Ona je u biti krenula sa tim kad niko to nije radio, mislim kad su vrlo rijetki to radili, pogotovo žene. A sad nakon nje se to nekako ono počelo događati, tako da to je u tome i stvar što mi kod tili biti individualni toliko i ovisimo puno o tome što neko drugi radi, pogotovo u glazbenoj sceni. Znači, jedan band dođe i promijeni tok. Jedan izvođač dođe i promijeni cijeli tok. To je bitno.